U Domu zdravlja Kraljevo danas je počela vakcinacija protiv sezonskog gripa, a vakcina će se sprovoditi u okviru svih ambulanti i po potrebi na pedijatri. Ove godine za potrebe ovdašnjeg Doma zdravlja stiglo je 6.000 doza vakcina od Zavoda za javno zdravlje Kraljevo. To je četvorovalentna vakcina proizvođača Abbott, to je američka farmaceutska kompanija, četvorovalentna vakcina, a to znači da sadrži dva A tipa gripa i dva B, zapravo one sojeve virusa gripa koji su u toku prošle godine cirkulisali u severnoj hemisferi. Od momenta primanja vakcine, 2 do 3 nedelje se stiče imunitet koji traje oko 12 meseci, zato je potrebno da se svake godine prima vakcina protiv gripa i zato kažemo da je to sezonska vakcina. Interesovanje za vakcinaciju protiv sezonskog gripa je veliko, a posebno je povećano posljednjih godina zbog pandemije koronavirusa. Procedura je kratka. Potrebno je da se zainteresovani građani jave izabranom lekaru, koji će ih nakon kratkog razgovora i pregleda uputiti za vakcinu ako na nju imaju pravo. Danas je počela vakcinacija protiv sezonskog gripa, vi ste došli iz tog razloga ovde. Da li prvi put primate? Ne, prima već 20 i kusur godina. Radila sam s decom i morala sam da se zaštitim, tako da, a inače sam srčani bolesnik i sigurnije je kad primim, onda sam mirna celu zemlju. Je li imate neku poruku za ostale osobe, da li da se odazovu ovom pozivu? Obavezno. Moji se i mlađi i snaje i sin vakcinišu i tako da smo zaštićeni jer nam deca donosi iz škole i onda sigurnije je kad primimo, onda smo mirni. Pravo na besplatnu vakcinu imaju ljudi stariji od 65 godina, trudnice, ali i deca starije od 6 meseci, koje imaju određena zdravstvena stanja, gde bi u slučaju gripa došlo do jako teških formi oboljevanja ili čak smrtnog ishoda. To su pre svega pacijenti oboleli od kardiovaskularnih bolesti, hroničnih, gde se podrazumeva i hipertenzija. Bolesnici od određenih metaboličkih poremećaja, a to su pre svega dijabetičari, kao i gojazne osobe, zatim pacijenti koji oboljevaju, odnosno bolesni su od hroničnih plućnih bolesti, gde mislimo na hroničnu opstruktivnu bolest pluća, kao i na astmu, hronična neurološka oboljenja, hronična bubrežna oboljenja, stanja ozbiljne imunodeficijencije, kao i hemoglobinopatije, zatim svi oboleli od maligniteta u bilo kojoj fazi terapije. Mnogi građani su u dilemi da li smeju da prime vakcinu protiv gripa i onu protiv koronavirusa. Doktorka Krečovinac kaže da ove vakcine mogu istovremeno da se prime jer nema nikakvih kontraindikacija.